Otvori oči, pridruži se u znak protesta protiv mjera jer je i tvoj život u pitanju, piše u pozivu upućenom stanovništvu Gruda na protest planiran za večeras od 20:30 sati u Parku Hrvatskih velikana. Na plakatu su ispisane i parole, citiram, podigni glas, zatim pravo na ljudsko dostojanstvo i pravo na normalan život. Hoće li se građani i u kojem broju odazvati, ostaje nam da vidimo, a protesti se večeras istim povodom očekuju i u Širokom Brijegu, te vjerovatno i na jednom od trgova u Posušju. Komesar policije Zapadnohercegovačkog kantona Milan Galić danas je kazao da protesti protiv restriktivnih mjera u Grudama i Širokom Brijegu nisu prijavljeni policiji, te da su u MUP-u informacije o eventualnim protestima dobili putem društvenih mreža, odnosno da će u slučaju stvarnog okupljanja svi učesnici biti legitimisani i sankcionisani zbog kršenja zakona o javnom redu i miru. Policija će, naveo je on, pokušati utvrditi identitet organizatora planiranog okupljanja, jer, kako je naveo, to nosi i prekršajnu odgovornost. U ovom kantonu, inače, zabranjena su i okupljanja za više od 25 osoba u zatvorenim prostorima, kao i više od 40 osoba na otvorenom prostoru, a zabranjeno je i publici prisustvo na sportskim takmičenjima. Također, nošenje maski u zatvorenim prostorima i ranije je bilo obavezno. Cilj ovih mjera je zaustaviti nagli porast oboljelih i sačuvati zdravlje stanovnika kao i zdravstvene kapacitete, a efekti mjera i eventualno produženje će biti razmatrani u predstojećem razdoblju. Ove mjere inače na snazi ostaju do 31. marta. Mi ostajemo u Grudama i sa novim informacijama se javljamo u Dnevniku 3. Za sad toliko.